Idemo sa drugim parom. U današnjem takmičenju ovdje u Gornjoj Koprivni u brzom jedenju ćevapa motel Aladin. Poštovani gledaoci, naredni takmičarski par je Himzo Orlić, Gornja Koprivna, 71. godište. Tako, Himzo. I Topić Mirsad, Cazi, 1980. godište. Tako je, majstare. Momci, dobro došli. Želim vam i jedan i drugi da pobjedi, tako je to ikako moguće. A pobjedili ste čim ste došli ovdje i družite se i takmičite se. Vas dvojica se poznajete između sebe. Uzeo ga je, uzeo je čovjek, bratan. I ko se s nama druži, život mu je duži. I šta sad je? Evo, kako reče? Imzo. Za protivnik. Kome bude na faka, pobjedi bro. Kome na faka, evo na faka dolazi ćevapi za vas. Nove porcije, novi takmičari. Vodu imate, pripremite sebi vodu. Pravilo, znate, jedno jedinstveno, ko prije pojede, taj je pobjednik. Ne prebrojite ćevape, u redu. 20 ćevapa mora da bude, nema to. Dobro, ajde da i vas pitam, jeste se takmičili ikada? Ne, ovaj se moj zagušio. Ne, ja sam se takmičio među ženama. Pa šta se radi? Pa kaže ko je teža kategorija bolji. U čemu? Pa u kilovoj svemu. U svemu je širok pojam. Znaš da kažu žene, sve čovjek ispod 100 kila naljepnica za frižider. Naljepnica za frižider, dobro. Momci, jeste li spremni? Spremni? Kad kažem vrijeme sad, vi krećete. 3, 2, 1, 0. Jel u redu? Muje, nemoj upadat, puste. Mirsade, jesi jeo šta danas? Jesam jedan kolač jutros. To je sve. To je sve. Imzo. Jedan burek. Spremni. Bujru. Vrijeme. Sad. Ovak malo. Ne bi se uvjetom. Prost kažu, smila. Ti ovdje da dječki. Smila se mi. Svare ga, tu je Imzo. Ovdje je lagano se krenulo. Jedan i drugi. Vruće, a? Aha. Da smo donijeli hladnu, bilo bi evo ga, ne valja ni to. Da se ovo ćevapu sede, da se ovo ćevapu zbog kuma sede mesa, ovdje bi se pitalo malo. Ja mislim, Mirsade, da ovdje si došao da jedeš, a ne da pričaš. Malo ćevapu. Dobro, Imzo, kako vidim, on šuti i ozbiljno shvatio današnju ulogu. Dobro. Dobro se poznaju, prijatelji su. E, ovdje se nešto sad kod Mirsada sprema. Kod njega ja mislim da je kao u atletici, trčanju. Ono, lagano, lagano i tamo negdje. Već minuta je prošla. Minuta je prošla. Ovdje, vruće, ovdje ulogu igra vrijeme. Što brže pojedete, to je bolje. Za vas svakako, pojedinačno. Imzo nekako te gleda ispod oka. Već je lepina, jedan dio otišao. Vidi se umi malo sveće ovdje. Dobro. Ovo, zaloga je moja. Raka breće, mila. Ovo je malo ove. Aha. Oluja se sprema. Kod Mirsada. Lako, nije čuo. Mirsade. Lako, nije čuo. Ja nisam neko da ću pojesti. Da jedem sam. Dvije minute je prošlo. Proći ide se. Znaš, po ovo hamas bio lepo. Daj ti 500 maraka vam, meni da jedem kući na to. Jesu dobri će vam? Jesu, samo vruće. Jel treba kome VDA da podmaš malo vilicu? Treba kome VDA. 500 maraka je prva nagrada, druga je 300. Treća 100. Onda ja ne dobijem ništa. Pobjednici su oni koji imaju Ti su od 100. Najbolje vrijeme.
Ja mislim da ovdje Mirsad ima taktiku, da li sam u pravu, vidjet ćemo. Lepina je pojedina, kod Himze 2, 4, 6, 8, 10, 11 ćevapa. Ovdje je više, a nije ima Lepine. Ja sam dobio preko 20. Ne da kada brez. Tri minute je već prošlo. Šta? Dok oni jedu, ja ću spomenuti i firme, ljude koji su podržali ovo današnje takmičenje. To je Mesnica Bajrić, Ostrožac, on je darovao ćevape, Zlatara Gold Shop, Trgovski centar Ljiljan Cazin, Pečenje kod Isaka Gnjilavac Cazin, Suhomesnati proizvodi Babić Visoko, Mađoničar Cicko, Brčko Mirel Krajinović. Četvrta minuta ističe. Ou, šta se desilo sa ovim ćevapima ovdje? 2, 4, 6 ćevapa, svega još. Mirsade, 4 minute. Hoće li biti prije 5 minuta? Himzo. Ovo je izvite u pjeca. Nemo nikak pit vode. Šta ovo bi mislim? Voda se ne zapredi. Ko, ne mi se krije, ne mi se njegovo. Broji vrijeme. Broji se broji vrijeme. Obojci se broji vrijeme, tako je. Sakrije ćevap i sa stola do gura. Još tri ćevapa kod Himze. Dati li ćevapa iz džepa. 4 minute i 30 sekundi. Pobjeduje on, nema šta, ali. Ajde, ajde, ajde. Pobjeduje on, gotovi u ćevap. Još jedan ćevap. Mogli ga. Još jedan ćevap. 4 sekunde, 40... 4 minute, 43 sekunde. Samo nastavi. I nastavi. I nastavi. Hoću dalje nastaviti, odustaješ. Deo, ne razlušćeš, možda budeš treći, drugi. Mirsad je odustao. Mirsad je... Hvala lijepa na učešću. Himzo. Ovo u početku nije izgledalo da će biti baš ovako. Ne znam nije bi šta se desi. Po stolom. Dobro, momci, hvala vam lijepa. Na učešću, ruka ruci. Pružili smo jednom, mora još jednom. Svaka čast. Hvala lijepa još jednom. Na učešću. Crvena. Treba da moraš upadnju.